Danilo Petković, učenik 6. razreda osnovne škole Dragiša Mihajlović u Kragujevcu, deo je ekipe koja je predstavljajući Srbiju na evropskom prvenstvu Šta znaš o saobraćaju održanom nedavno u Baru, osvojila prvo mesto. On se za učešće na ovom prestižnom takmičenju kvalifikovao osvajanjem prvog mesta na državnom takmičenju ispoznavanja saobraćaja koje je organizovao Automoto Savez Srbije. Kako sam priznaje, pripreme za takmičenje bile su temeljne, imali su ogromnu tremu u Baru i nisu se nadali prvoj nagradi. Ja sam prvi put ove godine učestvovao na ovim takmičenjima i meni je nastavnik tehničkog obrazovanja pomogao da učestvujem na tim takmičenjima. Je li bilo treme? Pa jeste malo bilo treme, zato što je to i evropsko takmičenje, mnogo država učestvuje tu i... Danilo ima samo 12 godina, odličan je učenik i pored odličnog poznavanja saobraćaja i tehničkih nauka, omiljeni predmet mu je srpski jezik. Nada se da će i u budućnosti postizati zapažene rezultate u oblasti saobraćaja, a jednoga dana stekne i diplomu inženjera saobraćaja, mada priznaje da trenutno o tome ne razmišlja mnogo.